A gimnazijalke iz Novog Pazara i učenici Kraljevačke medicinske škole pobednici su okružnog srednjoškolskog takmičenja u odbojci koje je održano u sportskoj dvorani Pendik. Srednjoškolke i srednjoškolci na nivou okruga odmerili su snagi u odbojci, a najbolje ekipe su podizanjem šampionskih pehara vizirale karte za nastup na međuokružnom takmičenju. U ženskim polufinalima u sportskoj dvorani Pendik četiri gimnazije. Novopazarke su sa 2-0 u setovima bile bolje od Kraljeva, a Vrnjačka Banja istim rezultatom od Tutina. U meču za trofej Novi Pazar je u dva seta slavio protiv Vrnjačke Banje, a treće mesto pripalo je Kraljevu. U muškoj konkurenciji za mesto na međuokružnom turniru borile su se dve ekipe. U finalu medicinska škola iz Kraljeva slavila je protiv učenika Novopazarske gimnazije sa maksimalnih 2:0 u setovima.